predstojećoj utakmici 10. kola Srpske lige Vojvodina fudbaleri Kikinde sutra od 15 sati na gradskom stadionu ugostiće ekipu NS 1921 iz Novog Sada. Kako je reč o ekipi koja se nalazi na 12. mjestu na prvenstvenoj tabeli, očekivanja su da će crveno-beli ovoga puta lako doći do plena pred domaćom publikom. U nastavku takmičenja Vojvođanske fudbalske lige Istok fudbaleri Velikosrpske Kozare putuju u Lajkovac na Megdan domaćem jedinstvu, dok će Sloboda u Novim Kozarcima dočekati Dolovo. Nakopčani će kod Baka u Belu crkvu, dok će Crvena zvezda u Ruskom selu odigrati sa Begejom iz Žitišta. Vikend utakmice u ovom rangu takmičenja na programu su od 15 sati. Prelazimo i na područnu fudbalsku ligu Zrenjanin. U 10. kolu Napredak iz Banatske Topole putuju Banatski Despotovac, gde će odigrati sa domaćom Mladosti. Žak na Vašarištu dočekuje Banat iz Zrenjanina, delio Mokrinu Radničkog 1911 iz Jaše Tomića, dok će Bašajitska Vojvodina kod Zrenjaninske Granulice. Sve vikend utakmice u ovom rangu takmičenja počinju od 14 sati i 30 minuta.